pozivom akciji Zelenih Srbije pokreta za Šabac, građani Šapca su potpisima imali priliku da podrže usvajanje deklaracije za opštinu Šabac bez GMO-a. Nakon tri godine borbe za podizanje svesti o ovoj temi, nakon peticije koju je potpisalo 36.000 građana, Zeleni Srbije su 5. februara predali deklaraciju za Srbiju bez GMO-a Narodnoj skupštini. Deklaracija je u isto vreme poslata na adrese svih gradonačelnika, predsednika opština i lokalnih zakonodavnih tela u Srbiji. Deklaracija za opštinu i gradove bez GMO-a. Do sada 48 opština i gradova proglasili su svoje lokalne samouprave za teritorije bez genetski modifikovanih organizama. Građani Šapca su imali priliku da lično svojim potpisima podrže akciju Zelenih Srbije. To bi trebalo da bude dobar signal i odbornicima Skupštine opštine Šabac da se ujedine oko ovog važnog pitanja i izglasaju deklaraciju za opštinu bez GMO-a. Istakao je dr. Dejan Palović, predsednik pokreta za Šabac. Mi smatramo da je to dovoljan razlog i da se odbornici Skupštine opštine Šabac ujedine oko ovako važnog pitanja i stave na dnevni red i usvoje deklaraciju za opštinu Šabac bez genetski modifikovanih organizama. Zeleni Srbije smatraju da trenutno ne postoji ni jedan racionalan i ekonomski opravdan razlog da se dozvoli upotreba genetski modifikovanih organizama u proizvodnji hrane. Smatramo da Srbija, koja je dobro zarađivala na proizvodnji, prodaji i izvozu kvalitetnog semena, ne sme da dozvoli da zavisi od tuđeg GMO semena i od tuđe volje kada je hrana u pitanju. Smatramo da domaća poljoprivreda mora da bude zasnovana na proizvodnji kvalitetne, zdrave i bezbedne hrane, kako za naše tržište, tako i za tržište Evropske unije. Iz toga Zeleni Srbije, pokret za Šabac, smatra da se može očuvati poljoprivreda i ekonomija, zaštititi životna sredina, biodiverzitet i zdravlje građanki i građana samo ukoliko se usvoji deklaracija za opštinu Šabac bez genetski modifikovanih organizama. Koliko su naši sugrađani svesni šta je GMO i opasnosti koje nosi sa sobom i kako teče današnja akcija? Građani pokazuju zavidan nivo ekološke svesti. Oni su dosta informisani o tome, ali ne znaju u kom bi mogli da se obrati i kako bi mogli da izrazi svoje nezadovoljstvo primjenom genetski modifikovanih organizama. Zato mi trenutno imamo izuzetno dobar odziv za potpisivanje ove peticije, tako da se nadamo da ćemo uspjeti da skrenemo pažnju javnosti na ovo i da postaknemo usvajanje te deklaracije u Skupštini opštine Šabac. Svaki građanin svojim potpisom podstiče svest o potrebi usvajanja deklaracije i zabrani proizvodnje, prometa i upotrebe proizvoda GMO.